Dobar dan još jednom svima. Sazvali smo ovu preskonferenciju zbog najnovije afere u INI. I ta nova afera u INI i teorija da se eto skupilo njih 4-5 samostalno, neovisno bilo kome tome, i maznuli u zadnjih godinu dana milijardu kuna, eto tako usput. Ta teorija ne da smrdi, ona zaudara na tisuće kilometara. Realnija od te priče je snjeguljica i sedam patuljaka. To je realnije da se dogodilo. Vi mislite da su ljudi koji su ovo izveli glupi, da oni neće znati da se primijete uplate na račun umirovljenika? Pa da vam kao zaposlenoj osobi netko uplati 40-50 tisuća kuna, pa neko bi vas zovno na telefon iz banke i pitao. Ovdje se uplatilo stotine milijuna kuna. E vi mislite da u ovako velikoj tvrci poput INE nema kontroling, nema interna revizija, nema vanjskog revizora? Pa vi mislite da je moguće na takav način, u takvoj tvrci, uzeti milijardu i nešto kuna u godini dana? Bez suglasnosti, bez znanja, bez da je to netko vidio. I zapravo ne znam šta je gore. Je li gora sva ta moguća hobotnica koja će se u međuvremenu otkriti? Ili ako se pokaže da nitko nije stao iza njih, nego da imamo potpuno nesposobnu upravu i vladu? Jer ako nitko nije znao, ako su ovi genijalci to izveli sami, onda to znači da su naša tvrtka, naša vlada, naša ministarstvo u totalnom rasulu. Jer se drugčije ne može objasniti da vam netko mazne ispred očiju milijardu kuna u godini dana, a da vi to primijetite, ne znam. Ne primijetite, nego vam dođe uskok. Vi ni ne primijetite. To znači da ste potpuno nesposobni. Pa obirajte koja vam je verzija bolja. Ja za početak tražim smjenu automatsku, odmah, instantno, cijele uprave i nadzornog odbora INE. Zbog potpune nesposobnosti i neznanja i nerada. Nakon mene će govoriti Nino Raspudić.